Meni je drago što mogu da predstavim još jedan projekat koji će u budućnosti, u narednih 5 godina, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, grad Pirot i regionalna deponija Pirot sa partnerima iz inostranstva sprovoditi na teritoriji Pirota. Ono što je veoma značajno, to je inovativni projekat koji je po principima cirkularne ekonomije. Odvija se, kao što sam rekao, sa partnerima iz Francuske, Belgije, Danske i Bugarske. Glavni nosilac projekata je bugarska kompanija Glav Balder Stroj, a naša regionalna deponija je zadužena za jedan paket podrške i mera koji će se realizovati u čitavom projektu. Konkretno, dakle, po principima, kao što sam rekao, cirkularne ekonomije, tretman građevinskog otpada je u fokusu ovog projekta. Građevinski otpad muči i nas u Srbiji i nas u Pirotu. Često građevinski otpad možemo da vidimo pored reka, pored potoka, u prirodi, i mi ćemo pokušati u narednom periodu da to sistematizujemo, da uvedemo u legalne tokove, i ideja je da na prostoru regionalne deponije imamo plato za tretman građevinskog otpada, pre svega za tretman, a to znači skladištenje i tretman, da znamo šta u narednom periodu možemo da radimo sa tim, kako da ga ponovo upotrebljavamo. Jedna od ideje je da se kupi mobilno postrojenje za tretman građevinskog otpada, koji će biti kao pilot projekat pre svega u okolini Bugarske i gradova, u okolini Sofije i drugih gradova koji gravitiraju Sofiji postavljeno, ali planira se da bude postavljeno i na regionalnoj deponiji Pirot. Dakle, to postrojenje će građevinski otpad pretvarati u sirovinu koja će dalje moći da se koristi i u jedan vrlo mali procenat koji će se deponovati. Dakle, ulazimo u jedan, kažem, novi program. Zanimljivo je što to finansira Evropska unija preko programa Horizont, što je za mene vrlo interesantno, jer nijedna lokalna samouprava, sem Pirota, ne učestvuje u programu koji finansira Evropska unija preko Horizonta, koji je pre svega namenjen za naučne institucije, za obrazovne institucije, ali takođe kao partneri, pre svega iz Pariza, iz Danske, iz Bugarske, jesu i obrazovne i naučne institucije, pored građevinskih i pored lokalnih samouprava iz Bugarske u blizini Sofije. Mi smo se uvek trudili da budemo ne samo inovativni, nego da imamo izvore za finansiranje naših projekata raznolike, dakle i Evropska unija, i ambasade, i Evropska unija preko programa koje finansira u okviru prekogranične saradnje i direktno u Srbiji, ali i ovo, kao što vidite, uz partnere iz ovih zemalja, direktno finansira Evropska unija iz Brisela. I mislim da je stvar koja treba da zavezuje pažnju na teritoriji Srbije i da ponovo budemo ugledan grad kako deo novca iz Evrope, iz budžeta Evrope i građana Evrope koristimo za stvari da rešavamo u Pirotu ono što nas muči. Kao što sam rekao, građevinski otpad je, nažalost, završava na divnim deponijama, a naša želja je da imamo čisto okruženje i čist grad, i siguran sam da će ovaj projekat doprinuti u ostvarenju tog cilja.